do tebe. Ha? Nema bolji od nas. Hop, le. Idi, mogu da ubacim odmah unutra. Hop, le. Op, le. Ha? Ajmo gore. Eto, nismo. Majster. Ajmo još malo. Još malo, ha. Da ima ono malo prešto. Hop, Nek le. malo stehi. Hop, le. Ajmo odmah nazad. Hop, le. Pričala. Vidi? Odmah na zid. Da dam odmah oblu. Ne, nego da zidamo. Odmah gore. Opa! Idemo sad izbarati. Opa! To nije niko vidio. Opa! I tako se to radi. I tako se, nemoj da mi baciš lopatu na